Digitalizacija hrvatskih željeznica. Procedure su toliko komplicirane da se rad usporava. Može li brodogradnja biti profitabilna? Na način kako ju mi radimo, nažalost ne. Mi imamo problem menadžmenta, a ne toliko toga, dakle, da se bavimo nečim što je neprofitabilno. Prometni projekti u Zagrebu. Problem je u Zagrebu što se ne rade prometni prioritet. Informer u subotu prije podne na Novoj TV.